Od 1. septembra 13 lica angažovano je u javnom komunalnom preduzeću Čistoća iz Stare Pazove na osnovu konkursa Nacionalne službe za zapošljavanje za organizovanje javnih radova. Radi se o ugovoru sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i taj ugovor je potpisan nakon konkursa koji se raspisala Nacionalna služba za zapošljavanje i opština Stara Pazova. Oni su ujedno i sufinansijeri ovoga projekta. Radi se o 13 lica koji su prijavljeni pri Nacionalnoj službi za zapošljavanje i oni će obavljati svoje radove od 1. septembra, znači već počeli ti radovi do 31. decembra 2016. godine. Ova lica angažovana su na čišćenju kanala, poslovima u rasadniku Brest, čišćenju priobalja Dunava, a sadiće i drvorede na putnim pojasevima. Svako lice bit će isplaćeno neto primanje od 18.000 dinara i ako se ne sprovodi javni rad u mestu u kome žive, bit će naknada za prevoz od 1.500 dinara. Ukupna vrednost ovog projekta je 1.700.000 dinara. Ugovor ističe krajem godine, a jedan od uslova da bi neko mogao biti angažovan na ovaj način jeste da je na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje.